Nastanak multiple skleroze rezultira problemima različitog stepena, od blage ukočenosti i otežanog hodanja do oslepljenja. Bolest je, kažu lekari, vrlo varijabilna, ispoljava se neurološkim simptomima i znacima. Simptomi multiple skleroze ispoljavaju se individualno. Ipak postoji određen broj simptoma koji su vrlo karakteristični za većinu bolesnika. Pacijenti oboleli od multiple skleroze mogu da imaju zaista veoma širok dijapazon simptoma, počevši od nekog blagog trnjenja i nečeg jako neupadljivog, nečeg što svi mi osjećamo kada tad, pa sve dotle do teške onesposobljenosti, do vezanosti za postelju, do oduzetosti polovine tela ili oduzetosti nogu i tako. Najčešće se javlja u mladoj starosnoj dobi, imamo i dosta dece sa multiplom sklerozom. Najraniji početak multiple skleroze je u 4. godini, a tu negde oko puberteta već ima dosta pacijenata kod kojih se javlja. Sad kod nekih se odmah dijagnostikuje, kod nekih se ne postavi dijagnoza na vreme, a kasnije se takođe javlja. To nije bolest koja zaobilazi Pirot. Zaista ima dosta pacijenata i kažem, kako napreduje dijagnostika, kako imamo magnetnu rezonancu i neke druge dijagnostičke opcije, tako sve više postavljamo dijagnozu. Našem sugrađaninu Ivanu Maniću multipla skleroza dijagnostikovana je pre 3 godine. Prolazeći kroz brojna ispitivanja, uz neophodnu terapiju, došao je na ideju da osnuje udruženje osoba sa multiple sklerozom u Pirotu. Naročito su vidljivi oni koji su u kolicima i koji imaju štapove. Oni koji tiho nose svoje oboljenje, oni nisu vidljivi. E, zato sam ja došao na ideju da eventualno i da svakako probamo da se organizujemo. Zašto? Zato što je nemoguće bilo šta uraditi po pitanju poboljšanja našeg položaja ili uopšte do novih lekova, do svega, do svih inicijativa vezanih za omogućavanje boljeg i kvalitetnijeg života. Nemoguće doći ako niste udruženi. Ne može da odgovori ovaj aparat kome bi mi mogli da se obratimo, na primjer gradski aparat. Ja sad ne mogu da kažem na koji način ćemo se mi organizovati. Za početak, eto, Ivan Manić, ovo sam ja, možete me naći na Facebooku, inbox tamo, pa da se vidimo, da se čujemo ko je tu voljan, ko bi vole da povuče tu i da sad svi krenemo, jel te? Multipla skleroza je bolest kod koje ne postoji izlečenje, ali sa adekvatnom terapijom otklanjaju simptomi i poboljšava kvalitet života bolesnika. Najčešće se u terapiji koriste kortikosteroidi koji mogu olakšati simptome između napada bolesti. Ljudi sa MS-om često govore da im tretmani u kojima vežbaju i imaju adekvatan odmor pomažu da svoj život održe aktivnim. Fizička aktivnost i vežbe mogu znatno ojačati oslabljenu muskulaturu i poboljšati koordinaciju, savjetuju lekari.